Jedna osoba je poginula u eksploziji u fabrici Trajal u Kruševcu, dok su 4 povređeni. Iz MUP-a je potvrđeno da je došlo do tragedije i precizirano da je do eksplozije došlo u objektu za proizvodnju gorive trake. Prema prvim informacijama, jedna osoba je smrtno stradala, 4 su povređene i one su kolima hitne pomoći prevezene u opštu bolnicu u Kruševcu, stoji u saopštenju MUP-a. Nakon eksplozije je izbio požar koji je lokalizovan, a pripadnici policijske uprave u Kruševcu i sektora za vanredne situacije obezbeđuju lice mesta. Osnivač Svetskog ekonomskog foruma Klaus Schwab poručio je na zvaničnom otvaranju godišnjeg skupa u Davosu da moramo ponovo da izgradimo poverenje u našu budućnost i sposobnost da prevaziđemo izazove, ali i da izgradimo poverenje jedni u druge. Klaus Schwab je istakao da je naš svet sve više međusobno povezan, ali da je paradoksalno i više podeljen nego ikada. Tehnološke inovacije nude bezgranične mogućnosti, ali rizik je bez presedana koji dovode do neizvesnosti, straha i pesimizma, teraju nas na kratkoročna upravljanja kriznim na uštrb dugoročnih strateških i održivih rešenja, ali takav pristup podriva i našu veru u budućnost, naglasio je Schwab. Na forumu će učestvovati i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Planinara koji je bio zaglavljen u steni nedaleko od vrha Trem na Suvoj planini kod Niša spasili su pripadnici Gorske službe spasavanja. Saopšteno je da planinar nije povređen i da se dobro osjeća, navodi portal Južne vesti. U ponedeljak su 6 pripadnika Niške stanice i Gorske službe spasavanja primili poziv da je planinar zaglavljen u kolaru na Suvoj planini. Nalazio se 200 metara ispod izlaza iz kolara u steni. Kako bi ga izvukli, spasioci su napravili sidrište gde se jedan od njih spustio sa potrebnom opremom i obezbedio planinara. Evropski zastupnici zaduženi za Bosnu i Hercegovinu ističu da se proslava Dana Republike Srpske ne dovodi u pitanje, već je problem u izboru datuma, čime se krši odluka Upravnog suda i nekoliko odredbi Ustava Bosne i Hercegovine koje zabranjuju diskriminaciju. Ignorisanje ovih odluka predstavlja krivično delo, navodi se u zajedničkom saopštenju. Portugalac Jose Mourinho više nije trener Rome, saopštio italijanski klub. 2 dana nakon poraza od Milana u 20. kolu serije A, Roma je otpustila portugalskog trenera Josea Mourinha. Na posljednjih 5 utakmica u šampionatu Italije, klub iz Rome je upisao samo 1 pobedu, remi i 3 poraza na gostovanjima od Bolonje, Juventusa i Milana, a nedavno je izgubio od gradskog rivala Lacija u četvrtfinalu Kupa Italije. Do kraja dana bez padavina uz delimično razvedravanje u svim krajevima. Vetar slab do umeren, na istoku Srbije povremeno jak, zapadni i severozapadni, posle podne i uveče u slabljenju i skretanju na jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 4 do 8 stepeni.